Raste broj pacijenata koji se žale na simptome slične gripu koje prati telesna temperatura od oko 38 stepeni Celzijusovih. Da bi se preciznije odredila dijagnoza, oboleli se pre svega upućuju na COVID testiranje. To je klinička dijagnoza, ne radimo analizu, nego ih lečimo simptomatski onako kako nam je pacijent u praksi. Sa druge strane, mi u COVID ambulantama od 25. decembra smo imali nešto povišen broj pregleda, s tim da je išlo povećanje do negde 4. 5. januara, sada je uglavnom stagnacija, blaga forma povećanja ili stagnacije, s tim da smo imali povećanje procenta pozitivnih na COVID-19 testiranih pacijenata, što je išlo od nekih 4% od 25. 6. decembra do 12,5% početkom januara, a sada već od juče to je 8,5% testiranih pozitivno. U apsolutnim brojevima govoreći, od 377 odraslih testiranih juče bilo je 32 pozitivno. Na dečijem odeljenju pozitivnih nije bilo. Ukoliko osoba nije pozitivna na COVID, smatra se da najverovatnije ima grip i shodno dijagnozi se i leči. Od 25. decembra smo imali nešto povišen broj pregleda, s tim da je išlo povećanje do negde 4. 5. januara, sada je uglavnom stagnacija, blaga forma povećanja ili stagnacije, s tim da smo imali povećanje procenta pozitivnih na COVID-19 testiranih pacijenata, što je išlo od nekih 4% od 25. 6. decembra do 12,5% početkom januara, a sada već od juče to je 8,5% testiranih pozitivno. U apsolutnim brojevima govoreći, od 377 odraslih testiranih juče bilo je 32 pozitivno. Na dečijem odeljenju nije bilo pozitivne dece juče testirano. Dakle, radi se svakako o virusnim oboljenjima koja daju ovako visoke temperature, kašalj, suv, bolove u zglobovima i mišićima, sistemske simptome i pacijenti se pregledaju kroz COVID ambulante. Znači, nakon testiranja, ukoliko je osoba negativna na COVID, smatra se da ima najverovatnije grip i onda se dalje u proceduri i leči. Naravno da je najbolje da se spreči pojava gripa kao i COVID-a vakcinacijom, tako da mi vakcine i doze još uvek imamo i molimo radno sposobno stanovništvo, osobe koje se dobro osjećaju, čak i koje nisu hronični bolesnici, da dođu i vakcinišu se, zato što je najveći broj pacijenata koje smo sada pregledali upravo iz te populacije. Grip je sistemska bolest, napada razne organe i stvara različite komplikacije. Cvetkovićeva ističe da su podizanje imunog sistema i vakcinacija protiv gripa najbolji vidovi prevencije ove bolesti. Niški dom zdravlja do sada dao je na hiljade vakcina protiv gripa bez pojave neželjenih reakcija kod stanovništva. Vakcina u ovom slučaju smanjuje period hospitalizacije i pojavu težih formi gripa za 70%, dok 80% smanjuje smrtnost.